U toku prošle godine Odeljenje za imovinsko-pravne poslove i imovinu Gradske uprave grada Leskovca imalo je ukupno 490 zahteva po raznim osnovama, između ostalog radilo sa zahtevima za sprovođenje eksproprijacije, otuđenje nepokretnosti ili neizgrađenog građevinskog zemljišta, kao i za konverziju. U Leskovačkoj COVID bolnici preminule su tri pacijentkinje starosti 84, 86 i 51 godine iz Vranja, Lebana i Turekovca, sve pozitivne na COVID-19. Iako je po prvobitnom planu probni završni test trebalo da se održi 26. i 27. marta, on će biti organizovan 9. i 10. aprila. S obzirom na to da su pripreme krenule, direktori svih osnovnih škola na području Jablaničkog okruga danas su u školskoj upravi preuzeli testove za predmete koji će se polagati u okviru ovog ispita. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anđela Mančić. U toku prošle godine Odeljenje za imovinsko-pravne poslove i imovinu Gradske uprave grada Leskovca imalo je ukupno 490 zahteva po raznim osnovama. Između ostalog, radilo se o zahtevima za sprovođenje eksproprijacije, otuđenje nepokretnosti ili neizgrađenog građevinskog zemljišta, kao i za konverziju. Samo za eksproprijaciju bilo je 99 prijava, a finale postupaka otuđenja javne svojine grada bila je i uspešna prodaja dva objekta apoteke Leskovac. Zahtevi za eksproprijaciju koje podnose vlasnici preostalog dela nepokretnosti su kompleksni i u tim slučajevima se, između ostalog, po pravilu angažuju veštaci. Međutim, većina zahteva za eksproprijaciju podneta je od strane mesnih zajednica, javnog pravobranioca ili Puteva Srbije. Najveći broj zahteva koji je podnet od strane javnog preduzeća Putevi Srbije za eksproprijaciju zemljišta ticao se isključivo izgradnje autoputeva. Svi ti postupci jesu sprovedeni i okončeni su. Od oko 20 vrsta zahteva koje mogu da se podnesu u ovom odeljenju, jedan je i postupak otuđenja nepokretnosti iz javne svojine grada po različitim pravnim osnovama. Tako je u prošloj godini bilo sprovođenja otuđenja neizgrađenog građevinskog zemljišta, a realizovan je i postupak prodaje lokala putem javnog nadmetanja početkom ove godine. Nadmetanju za apoteku, za poslovni objekat poznati kao Sutjeska apoteka, taj poslovni objekat je prodat čak na 33. ili 34. licitacionom koraku, što znači da je veliki odaziv bio zainteresovanih lica. Odeljenje za imovinsko-pravne poslove i imovinu sprovodi i postupak konverzije, odnosno pretvaranja prava korišćenja u pravo svojine na građevinskom zemljištu. I na taj način pravnim subjektima omogućava da nepokretnost na kojoj su imali pravo korišćenja, a koje su stekli nekim teretnim pravnim poslom, da steknu pravo svojine na tom građevinskom zemljištu. Svi ovi postupci podrazumevaju po pravilu dugotrajnu pripremu i rade se po osnovu Zakona o prometu nepokretnosti i Zakona o planiranju i izgradnji. Tako je, na primer, postupak pripreme prodaje dva lokala bivših apoteka Sutjeske i Centralne trajao oko godinu dana. Od 173 rezultata testiranja na koronavirus koliko je stiglo u Leskovački zavod za javno zdravlje, 81 je sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 39 lica je sa teritorije grada Leskovca, 28 iz Vlasotinca, 11 iz Lebana, 2 lica su iz Bojnika i 1 iz Crne Trave. A u Leskovačkoj COVID bolnici preminule su 3 pacijentkinje starosti 84, 86 i 51 godine iz Vranja, Lebana i Turekovca. Ovde se na lečenju nalazi 175 osoba, od kojih je na respiratoru 5. Zabeleženo je 18 novih prijema, 5 otpusta i po jedan pacijent upućen je na dalje lečenje u Kruševac i Niš. Naši proizvodi, pre svega brendirani, poput leskovačkog roštilj mesa ili ajvara, izvoze su u zemljama u okruženju, a prisutni su i u velikim svetskim poznatim marketima u zemlji i čak u Evropskoj uniji, ali u veoma malim količinama, navode u Regionalnoj privrednoj komori Srbije za Jablanički i Pčinjski okrug u Leskovcu. Izvozu naših proizvoda, koji je zbog COVID-19 smanjen, doprineće i učešće Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u twinning projektu Evropske unije. Učešće Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u projektu Evropske unije, koji ima za cilj jačanje kapaciteta poljoprivredne proizvodnje i njenog kvaliteta, podrazumevalo je izradu dva kataloga pod nazivom Autentična Srbija i Vinsko blago Srbije.
Brendirani proizvodi sa juga Srbije, među kojima su ajvar, roštilj meso iz prža, jedni su od prvih koji su se našli u katalogu Autentična Srbija. To znači da će u ta dva kataloga biti raspoređeno ono šta Srbija planira u narednom periodu i da jednostavno kroz poljoprivredno-prehrambene proizvode o zaštitnom geografskom porekla bude u ovom jednom katalogu, a to je Autentična Srbija, i ovom drugom katalogu, znači vinsko blago Srbije, o vinima zaštićenim oznakom geografskog porekla. Mi polako ulazimo u to društvo proizvođača vina, vraćamo se. Srbija je nekada bila veliki proizvođač vina, sada se vraća kroz vrlo kvalitetne vinarije koje sertifikuju i zaštićuju, vide da je to mnogo bitno zaštititi svoj proizvod da bi on mogao da ima plasman, i to je nešto što polako se pomera sa mrtve tačke, idu zasadi, Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva i finansira i zasade vinove loze. Poljoprivredni proizvodi sa ovog područja na tržištu Evropske unije se prodaju uglavnom kao sirovina, odnosno smrznuto voće i povrće. Takva roba koja nije zaštićena i nije upakovana mnogo je jeftinija. Kada kažete da je izvoz poljoprivrednih proizvoda u okviru svega ovoga iznosio samo 4 miliona eura, a u 2019. 5 miliona i 200 hiljada eura, šta vam to govori? Znači da je većina proizvoda sirovina, čista sirovina koju izvozimo. Trebamo je nadograditi ovde, upakovati, spremiti i kao takvu plasirati na tržište. Zanimljivo je i da je u celokupnom izvozu juga Srbije, koji je u prošloj godini bio oko 500 miliona evra, učešće poljoprivredno-prehrambenih proizvoda samo oko 7%. Pored ajvara, roštilj mesa iz prže, očekuje se i da ljutenica sa našeg područja u prvoj polovini ove godine dobije zaštićeno geografsko poreklo. Iako je po prvobitnom planu probni završni test trebalo da se održi 26. i 27. marta, on će biti organizovan 9. i 10. aprila. S obzirom na to da su pripreme krenule, direktori svih osnovnih škola sa područja Jablaničkog okruga danas su u školskoj upravi preuzeli testove za predmete koji će se polagati u okviru ovog ispita. Razlog odlaganja termina probnog završnog ispita je epidemiološka situacija, a odluka o tome je doneta u skladu sa preporukama kriznog štaba. Direktori škola danas su, pored testova iz matematike, maternjeg i kombinovanog, preuzeli i identifikacione markice za svakog od učenika. Tako da će dinamika realizacije biti ista. U petak 9. aprila biće matematika koja kreće u 12 časova, a u subotu 10. aprila ide od 9 časova maternji jezik, a od 11.30 kombinovani test. Novina je što se testovi neće nositi u Beograd na skeniranje, nego će se ovaj postupak obavljati na pojedinim punktovima koje je odredilo resorno ministarstvo. Tako da će naši testovi da idu u Niš, a tendencije, i takve su neke nagovešti, a nadam se da će to biti realizovano za narednu školsku godinu, da ćemo naredne godine ovde u našem okrugu imati mogućnost da i to, taj put da se skrati. Prijemni ispiti za muzičke škole biće održani 7., 8. i 9. maja u školi za tekstil i dizajn, odnosno za umetničke, biće organizovan 14., 15. i 16. i za odeljenje informatike i računarstva Leskovačke gimnazije 9. maja. Elektronsko prijavljivanje kandidata biće od 12. do 15. aprila, i to preko portala Moja škola. Polaganje srpskog jezika u okviru završnog ispita zakazano je za 23. jun, matematike 24. i kombinovanog testa 25. juna. Novina je i da će u školama sa takozvanim funkcionalnim obrazovanjem završni ispit biti u jednom danu. Društvene mreže postaju nezaobilazna platforma preko kojih se komunicira, druži, izražava mišljenje i deli sadržaj bilo koje vrste. Iako se o njima priča uglavnom u negativnom kontekstu, one imaju i pozitivnu stranu. Međutim, uticaj koji imaju pre svega na decu školskog uzrasta i adolescente je, prema rečima stručnjaka, zabrinjavajući.
Činjenica je da se deca sa internetom, tehnologijom i društvenim mrežama susreću previše rano, pre nego što pođu u školu, ona već posjeduju tehničke veštine za snalaženje u digitalnom dobu. Iako je to s jedne strane potpuno normalna stvar u 21. veku, sociolog Marina Momčilović ističe da treba stvoriti ravnotežu između interneta i realnosti. U suprotnom, može doći do depersonalizacije ličnosti deteta i otuđenja. Mi se zaista srećemo sa čudnovatim stvarima, da deca puno toga znaju kad je upotreba telefona u pitanju, ne znaju svakodnevne stvari, znaju engleski jezik, ali gledaju različite sadržaje na tom jeziku, ali ne razumeju. Znaju da nabroje čak uz pohvalu roditelja i aplauze dane u nedelji, ali ne znaju koji je danas dan. Oni igraju video igrice, imaju neke video igrice, igraju sa u paru sa nekim sa drugog kontinenta i oni se poznaju međusobno virtuelno, a ne zna druga iz komšiluka. Ono što posebno zabrinjava jeste zavisnost koju društvene mreže stvaraju, a koja ometa druge produktivne aktivnosti poput sporta, učenja, druženja. Adolescenti kao najpodložniji uticaju koji dolazi sa društvenih mreža i koji prate internet trendove bez obzira na to koliko bizarni, nerealni i opasni bili, često su meta takozvanog sajber zlostavljanja sa kojim se stručnjaci susreću i u praksi. Ja sam možda pre par meseci malo više čula o tome, upravo od roditelja koji je došao da kaže kako je njegovo dete na TikTok, ako se to zove mreža, ismevano, prikazivali su se neke slike njene istrgnute iz konteksta. Pojačani nadzor roditelja nikako ne treba definisati kao zadiranje u privatnost, već kao brigu o detetu. Njihovo ponašanje treba pratiti, a svaka promjena ili smanjenja interakcije u stvarnom svijetu treba biti roditelju znak upozorenja. Roditelji treba da prate ponašanje svog deteta i da uoče svaku, sve ono što se dešava nije uobičajeno, da razgovaraju sa decom, da im se približe, da naprave jednu takvu atmosferu gde može sve da se kaže bez osuđivanja, bez prebacivanja, bez bilo čega, ali to se stvara mnogo, mnogo, mnogo ranije. Generacijski jaz između roditelja i dece može biti razlog međusobnog nerazumevanja. Zbog toga je jedan od predloga stručnjaka da se roditelji priključe društvenim mrežama da bi znali kako one funkcionišu. Roditelji adolescenata su generacija koja baš nije mnogo tako obrazovana. Te tehnologije nam teško padaju sad, ja sam malo još i starija od toga, ali svejedno mi ne znamo puno o tome. Tako da kad nešto ne znate, ne možete ni da kontrolišete. Oni su prosto internet generacija, oni koriste i ja mogu da nabrajam do sutra šta sve oni mogu na internetu da nađu korisno, pametno. U slučaju neophodne stručne pomoći, roditelji sa decom i adolescenti mogu se javiti i savjetovalištu za mlade koje funkcioniše u okviru dečijeg dispanzera svakog dana od 7 do 20 časova. U nastavku Panorame saznaćete kojim rezultatom su rukometaši Dubočice 54 pobedili Dinamo iz Pančeva u utakmici 6. kola play-offa Arkus Lige. Pobedom nad kojim timom su košarkaši Zdravlja obezbedili ulazak u Košarkašku ligu Srbije. I kako nas vreme očekuje sutra. Rukometaši Dubočice 54 su u subotu na domaćem terenu savladali ekipu Dinama iz Pančeva sa rezultatom 30-24 na poluvremenu 16-11. Česta isključenja po dva žuta kartona za oba tima, ali i crveni u 19. minutu za Miloša Boškovića iz redova Dinama obeležili su utakmicu 6. kola play-offa Arkus Lige. U narednom kolu Dubočica 54 gostuje Beogradskom Partizanu. Košarkaši Leskovačkog Zdravlja su u subotu pobedom nad Beogradskim Slodesom obezbedili svoje mesto u Košarkaškoj ligi Srbije. U utakmici 6. kola play-offa Beograđanima je pripala samo druga četvrtina, dok su u preostale tri dominantni bili košarkaši Zdravlja i izborili se za konačan rezultat od 10 bodova prednosti, 73-63. A sada da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana.
Nakon perioda toplog i sunčanog vremena koje je doneo vazduh sa jugozapada, od sutra moguće ponovo pogoršanje vremenskih prilika. Naime, prema prognozi meteorologa, u utorak nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa pritiskom oko normale. Na jugu i jugoistoku mestimično sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 1 do 7, najviša od 15 do 19 stepeni. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na hronične bolesnike, ali se osobama sa srčanim problemima i nervno-labilnim i dalje savjetuje opreznost. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu glavobolje i poremećaja sna. U saobraćaju je potrebna pažnja. I u sredu slično vreme, promenljivo oblačno, na jugu i jugoistoku mestimično sa slabom kišom. Duvaće i slab, umereni vetar, severni. Minimalna temperatura od 2 do 8, maksimalna dnevna od 16 do 19 stepeni. Još jednom pregled najvažnijih vesti. U toku prošle godine Odeljenje za imovinsko-pravne poslove i imovinu Gradske uprave grada Leskovca imalo je ukupno 490 zahteva po raznim osnovama, između ostalog radilo sa zahtevima za sprovođenje eksproprijacije, otuđenje nepokretnosti ili neizgrađenog građevinskog zemljišta, kao i za konverziju. U Leskovačkoj COVID bolnici preminula su tri pacijentkinje starosti 84, 86 i 51 godine iz Vranja, Lebana i Turekovca, sve pozitivne na COVID-19. Iako je po prvobitnom planu probni završni test trebalo da se održi 26. i 27. marta, on će biti organizovan 9. i 10. aprila. S obzirom na to da su pripreme krenule, direktori svih osnovnih škola na području Jablaničkog okruga danas su u školskoj upravi preuzeli testove za predmete koji će se polagati u okviru ovog ispita. Detalje ovim vestima možete pronaći i na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Ostanite uz program televizije Leskovac. Prijatno večer.